shodno izmenama pravilnika o registraciji motornih i priključnih vozila koje je potpisao ministar unutrašnjih poslova Stefanović, registarske tablice se neće menjati nakon pomenutog roka kako je do sada bilo propisano i što je trebalo da počne da se primenjuje od 1. januara 2020. godine. Registarske tablice moraće da se menjaju samo ukoliko usled dotrajalosti ili oštećenja postanu neupotrebljive, kao i u slučajevima kada vozilo bude registrovano u drugom registarskom području, kad se izgube, ukradu ili budu uništene. Od 1. januara će se izdavati i saobraćajne dozvole sa neograničenim rokom važnosti, a vlasnici vozila kojima su dozvole izdate pre 1. januara 2020. godine, u kojima je upisan rok važnosti, nakon isteka tog roka mogu ih zameniti za nove saobraćajne dozvole koje su trajne. Ministarstvo unutrašnjih poslova preporučuje vlasnicima vozila da radi nesmetanog korišćenja vozila u inostranstvu, nakon isteka važnosti saobraćajne dozvole istu zamene.